Gradonačelnik Bijeljine je naveo da su titulu Evropski grad sporta za narednu godinu predstavnici Bijeljine prije dva dana preuzeli od Evropske federacije prijestornica i gradova sporta na svečanoj ceremoniji u Evropskom parlamentu u Briselu. Lakše ćemo pristupati evropskim fondovima, eventualno koji bi bili za sport, i kao naravno doprinos našem boljem imidžu. Bijeljina je i važna i do sada kao grad mladih ljudi gdje puno ljudi studira, gdje puno ljudi želi da živi. Sad smo priznati kao grad sporta i ovo je sigurno najbolja potvrda da ćemo biti i ono što želimo, to je Bijeljina grad budućnosti. Poručeno je i da će osim nastavka ulaganja u vrhunski sport, akcenat u narednoj godini biti na unapređenju rekreacije starijih sugrađana kao i lica sa invaliditetom, te da odgovorne kompanije ulažu u sport i rekreaciju, a Bijeljinu kao evropski grad sporta će zvanično podržati domaća kompanija Sport Vision. Fokus u 2020. godini, gdje smo proglašeni evropskim gradom sporta, bit će na ove tri kategorije i mi smo već od jutra pokrenuli neke aktivnosti. Prije svega, malo prije smo imali sastanak sa nevladnim organizacijom, s obzirom poznato vam je da gradska uprava finansira projekte udruženja građana. Ti projekti se ostvaruju, to jest aplicira se u prvom kvartalu, odmah ćemo u januaru krenuti sa aktivnostima i sugerisali smo im da njihovi projekti budu bazirani na ovome što sam sad rekao, znači da isfinansiramo taj dio i da pokušamo da što više ljudi animiramo. Ističući da Bijeljina za sport procentualno izdvaja najviše novca od svih lokalnih zajednica u Srpskoj i BiH, Mićić je naveo da je to 1,9 miliona maraka ove godine kroz direktnu podršku klubovima te značajno na ulaganja u sportsku infrastrukturu. On je podsjetio na neka od ulaganja ove godine, poput rekonstrukcije sportske sale u gimnaziji, postavljanja reflektora na gradskom stadionu i uređenja teretane na otvorenom u parku.